Vlada Zeničko-Dobojskog kantona i Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta kroz različite mjere i programe nastoji unaprijediti obrazovni sistem na području kantona. Osim ulaganja u infrastrukturu te realizaciju obrazovnih reformi, ovo je ministarstvo opredijelilo značajna sredstva i za nabavku udžbenika za učenike osnovne škole. Vrlo bitna stavka koja je vezana za sve nas koji imamo djecu koji imaju svoje školarce, da smo uspjeli napraviti i potpisati sporazum i ugovor sa Federalnim ministarstvom za obrazovanje, gdje smo isposlovali 2.034.000 konvertibilnih maraka za nabavku udžbenika od 1. do 5. razreda. Obzirom da mi u Kaknju ovdje imamo situaciju da je načelnik i općina obezbijedila udžbenike za 1. razred, nadam se da će u Kaknju djeca dobiti udžbenike i za neke druge razrede. I to nam je cilj. Osim toga, ministarstvo je planiralo $500.000 još za nabavku udžbenika, tako da ćemo vidjeti šta još imamo postavljeno na pozicijama škola i koliko to imamo sredstava. Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona i za naredni period ima u planu realizaciju određenih projekata, sve s ciljem da školarci imaju bolje uslove i kvalitetnije školovanje. Iako bi se eventualno stvorila neka atmosfera u samoj vladi da se dodatno sredstava obezbijedi za nabavku dodatnih udžbenika, mi smo dali zadatak našim službama da vide koja je to zapravo cifra da se nabave recimo svi udžbenici od 1. do 9. To bi bio neki presedan, nešto što prvi put bi imali, ne znam da li je to iko ranije uradio, ali da se nabave udžbenici za sve razrede. To bi bilo baš veliki zalogaj, ali evo za sada imamo od 1. do 5. sigurno i to je vrlo bitna stavka i mi ćemo u ovoj godini provesti tendersku proceduru i dobiti te udžbenike i podijeliti na kraju krajeva u školskoj godini. Realizacija projekata poput ovih ohrabrujući su za osnovnoškolce i njihove roditelje. Podsjećamo i da je kantonalna vlada na posljednjoj sjednici usvojila programe utroška sredstava Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport u ukupnom iznosu od preko 12 miliona konvertibilnih maraka.